Dobro je čovjeku da se kupa sa preostalom vodom od supruge. Tako je, jel zadnji put neko ovdje pitao na drugom mjestu? Da li je dozvoljeno da se kupa čovjek sa preostalom vodom od žene? Dozvoljeno je. Navode se hadis koji se razumije zabrana, no međutim, ispravno je da je dozvoljeno i to je stav Ibn Omara, to je stav Ebu Hureyre, to je stav Abasa, hanefijske, malikijske i šafijske pravne škole i to je jedan rivajet od Ahmeda i navodi se vjerodostojnim hadisom da se poslanik sa osrem kupao od onoga što je ostalo od Mejmune nakon kupanja, tako da nema smetnje što da se čovjek kupa. Dobro je na čovjeku da se kupa sa svojom suprugom i da budu jedno drugo goli bez odjeće i da gledaju stidna mjesta jedno drugom, to nije šerijatski zabranjeno, nema nikakve sprege u tome. Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, kupali smo se ja i poslanik sallallahu alejhi ve selleme iz iste posude, pa smo se, kaže, natjecali i ja gradila sebi, vičem pusti me, a on viče pusti mene, pa smo, a jedno i drugo smo, kaže, bili džunup, jedno i drugo smo bili džunup, tako da je, ukazuje hadis da je, jer od supruge nema stidnog mjesta, niti obrnuto, tu nema stidnog mjesta. Tako da hadis u kome se navodi kada čovjek ima odnos sa suprugom da se ne razgoličava kao deve što čine, to je hadis daif, hadis nije vjerodostojan. I hadis da gleda pogledu stidno mjesto da uzrokuje svetilo, hadis lažan, nikakve osnove nema. To ako čovjek čuva sebe, svoje stidno mjesto, da ga ne vidi žena i žena od muža, imaju pravo na to, no međutim da gledaju jedno drugom u stidno mjesto, to ne nema nikakve zapreće šerijata. Zabranjeno je čovjeku da se kupa bez odjeće u prisustvu ljudi. U prisustvu ljudi. Znači, osim supruge, misli se, jeli? I koga još? I robina, jel? Koji ima. U prisustvu, znači, ljudi, stranaca, ne smije se kupati, znači, ovo to je zabranjeno. Jer Mejmuna kaže u hadisu, kaže, pa sam zasrla poslanika, pa sam pa se je kupao. Navodi se, pomislio se Musa a.s. kupao gosta da što vjerovstvo je hadis od Buharija sa Muslima. Kako ćemo to posmatrati? Da bio šerijet oni koji su šta? Prije nas prvo. A je li šerijet oni koji su prije nas? S nama šerijet jel nije? Tu je spor. Čina učenjaka islamske jurisprudencije kaže da jeste. Pod uslovima. Ako nema ništa, što se kosi sa našim šarijetom u tome, i ako ga naš šarijet nije pobio, onda bi mogao biti naš šarijet. U svakom slučaju, ovdje Musa Alisansa se kupao, jer se kupao pred ljudima, jer se kupao odvojeno od ljudi. Do neko je ljudi bio Musa Alisansa. Dokaz za taj hadis u Buharije, da je skinuo jeste odjeću i stavio na kamen, pa je kamen počeo bježati. A Musa trčao i uzeo štap, i viče stani i udara po kamenu, stani, kaže čekaj me. A kamen bježi, pogledajte te muđize, koja je to muđiza, da kamen Musa alejhiselam priča kamenom. Pa je prošao pored ljudi od Benu Israila, koji su smatrali da je Musa kilav, da je Adar. Adar u arapskom znači da je kilav. Pa kad su ga vidjeli, kažu tako nam Allaha, nema ništa od onoga što su mi pričali, to je laž bila. Allah htio da time pokaže da pokaže da su oni lažovi i da sami potvrde da su lažovi onome što govori. Ko izgubi abdest u vrijeme kupanja? U vrijeme kupanja desi mu se nešto što kvari abdest, ne mora ponavljati kupanje. Završava kupanje, ali mora ponoviti šta? Abdest. Tako da ne bi čovjek mislio da mu to kvari i gusul, to nema ništa sa gusulom. To nema ništa sa gusulom, već mu kvari samo abdest. Mislim, jel, od klasičnih stvari koje, uzeti kada bi čovjek nam ribene, kada bi opravo glavu, završio sa planjem glave, i nakon toga peruči tijelo, desilo se tako da izvuči sjeme. Bi to pokvarilo gusul. Ma, vi to moraju s početka ići. To je druga stvar. Mi govorimo stvarima koje kvare abdest, a ne koje obavezuju na gusul koji čini čovjeka da je džunup. Tako da se ovo, znači da se napravi razlika između toga dvoga. I ovo je mišljenje
većina islamskih učenjaka, pa teorija Fejsov Šafije i spomnjega Ibn Kudame, Ibn Manzir i drugi,